Bio je ubeđen da će biti prihvaćena njegova žalba, međutim, nakon što je saznao da od toga nema ništa, veći deo dana je proveo izgovarajući molitvi i ponavljajući da nije kriv, navodi izvor. Zorana Marjanović, koja je prvostepeno osuđena 40 godina robije zbog ubistva supruge Jelene Marjanović u Borči, teško je podno odluku da ostaje u pritvoru do odluke apelacionog suda. Tražio je da što pre vidi svoju ćerku Janu, zatim je zamolio da ide u kapelu u CZ-u da bi se pomolio. Kako se ranije saznaje, apelacioni sud u Beogradu potvrdio rešenje višeg suda kojim je Zoranu Marjanović određen pritvor, nakon što je prvostepenom presudom 15. jula osuđena kaznu zatvora od 40 godina zbog svirepog ubistva svoje supruge Jelene Marjanović. Apelacioni sud je odbio žalbe Marjanovićevih branilaca i potvrdio prvostepeno rešenje kojemu je pritvor određen zbog visine izrečene zatvorske kazne. Prema rečima našeg izvora, ta odluka je potpuno slomila Zorana Marjanovića. Marjanović je teško podno presudu od 40 godina, ali se nada da će makar biti prihvaćena njegova žalba da bude na slobodu od odlučivanja drugostepenog suda. Bio je ubeđen da će se to dogoditi i mislio da će biti sa svojim detetom. Zoran kaže šta mi se ovo dešava. Zoran Marjanović je posle presuda otišao do svog doma u Borču, zatim je došla policija po njega.